Da li nas čeka Miholjsko leto? Čeka nas, mada malo ublaženo, što bi se reklo. Inače, karakteristika Miholjskog leta je da dođe do tog anticiklonalnog stanja, dakle stabilizacije vremena i temperature tada budu između 22 i 27 stepeni. Inače, neki put se u istoriji dešavalo, kao što je bilo 35. godine, da temperature budu i 10 dana oko, preko 30 stepeni, dakle, i čak dostignu i 35 stepeni. Ove godine to ne, nije slučaj, dakle, imat ćemo jedno kraće Miholjsko leto sa temperaturama oko Miholjdana oko do 25 stepeni. Dakle, već krajem, u drugoj polovini oktobra, dolazi ponovo zahlađenje, padaju temperature, novo zahlađenje, tako da ovaj put nećemo moći dugo da uživamo u Miholjskom letu. Kakva će biti zima? Trenutne prognoze ukazuju da je došlo do promene cirkulacije na planeti Zemlji. Dakle, islamski ciklon i afrički anticiklon koji su dominirali 14 meseci, više skoro da ne postoje. I do, sada će na vreme uticati azorski anticiklon i sibirski anticiklon, a između njih će se postaviti krak polarnog vrtuga povremeno i sa kojim će dolaziti taj hladan arktički vazduh, koji će donositi pad temperature za hlađenje. U početku će biti to kiša, a kako budu odmicali, znači kako se budemo približavali zimi, decembru, sve više ima uslova da bude i snega. Dakle, ove godine očekujemo totalno drugačiju situaciju u Evropi, dosta onako oštriju zimu koju nismo videli skoro 10 godina. Hoće li biti snega i gde najviše? Pa bit će snega, dakle ove godine prema prognozama dugoročnim koje radim sa profesorom doktorom Aleksandrom Valjarevićem, ove godine će biti oko 15 dana sa snegom u Beogradu, dakle to automatski znači da će južnije od Beograda u centralnoj južnoj Srbiji taj broj dana biti mnogo veći, a na planinama možda čak i 30-ak dana imat ćemo sa snežnim pokrivačem i sa snegom. Dakle, ove godine očekujemo dosta, mislim, onako neku zimu koja je prosečna, što bi se rekao, koja je bila nekad 70-ih, 80 godina, s tim što neće biti baš toliko hladna kao tada, sa temperaturama oko minus 20. Ove godine očekujemo tu temperaturu između minus 10 do minus 15 stepeni minimalne i tu u januaru, možda i u februaru. Kakve će biti temperature u Beogradu i gde će biti najhladnije, u kom gradu? Ovako, u Beogradu, Beograd ima malo blažu klimu. Dakle, ovde temperature će biti oko granice normale. Naprimer, to je normala, naprimer, za oktobar je od 14 do 22 stepena, s tim što je to u tom periodu oko Miholjdana, znači tu krajem prve dekade i početkom druge dekade oktobra može biti malo više, znači do 25 stepeni. Onda posle toga idemo polako prema tih 14 stepeni do kraja oktobra. Onda u novembru su temperature između 10 i 15 stepeni, dakle normalne. I tako i model pokazuje, s tim što krajem novembra i početkom decembra doći do jačeg zahlađenja, tada postoji šansa za snežne padavine, na primjer južnije malo od Beograda. Za Beograd očekujemo možda ili krajem novembra ili najvratnije početkom decembra prve snežne pahulje.